Nedavno je počela rekonstrukcija puta Nikšić-Kuside koja će omogućiti bolju povezanost sa Herceg Novim, ali i Bosnom i Hercegovinom. Radi se o dionici od 6,5 km kojem će Nikšić dobiti modernu saobraćajnicu, a ujedno će se i na dijelu puta uraditi i trotoar i javna rasvjeta. Izvođač radova je AD, mehanizacija i programat, a nadzor radova vrši firma GPC, a ukupna vrijednost radova je 6 500 000 evra. Predviđen rok za završetak radova je 12 mjeseci, a prema najavama neće biti obustave saobraćaja, kao i da će se truditi da tokom ljetnje turističke sezone bude manje čekanja. S obzirom da je sezona u toku, odlučili smo da posjetimo ovo mjesto i vidimo koliko oni koje smo zatekli čekaju i da li ima gužve. Greška u ovom periodu ljetne sezone, radovi na putem uopšte u ovo vrijeme da bude. Eto, to je to samo. Ima dosta radova i gore na autoputu, veliki radovi, gore se dosta čeka na prilasku autoputu. Ali ovo je bespotrebno ovdje. Pa nisam očekivao uopšte da ima zastoja, nismo ni znali da ga ima i onda sad ne znam ni koliko se vremenski čeka ni to, ali mislim da je malo, ne znam, trebali bi ti radovi da budu van sezone, van turističke sezone, da se izbjegnu ovolike gužve i čekaju. Raditi se mora, a ne možete asfaltirati u januaru, ni u februaru. Može, vjerovatno, ali ćete ponovo sljedeće godine. Tako da nemam pojma. Uvijek se negdje radi. Not good for reconstruction route. Ne smete nam uopšte, ne žurimo nigdje, idemo lagano, što ćemo sačekati par minuta, uopšte nije pravo. Zastoj, pa nije baš idealno vrijeme da se sad baš rade ovi radovi. Čeka se dugo. Ali Bože moj, preživjet ćemo. Period je dug za čekanje, čekamo dugo, mi smo iz Ohrida i tako, to. To je to. I kod nas ima čekanje, tamo kod Ohrida, isto u ovaj period. Pravi se neki put. Thank you.